Strani filmovi i serije koji se snimaju u Srbiji povećavaju standarde i usluge naših filmskih radnika, donose veliki prihod državi, ali dovode u nezavidan položaj domaće produkcije i autore koji imaju projekte i ideje, ali ne mogu sebi da priušte, jer su domaće zanatlije i filmske ekipe, radeći za strance, postali preskupi. Legitiman interes jednih da se zaradi i poboljša kvalitet, ali i legitimno očekivanje drugih da imaju mogućnost za rad. Ana Zulbehari o dobrodošlom stranom kapitalu i preživljavanju srpskog filma u doba principa ko da više, njegovo je. Ralph Fiennes, Julia Roberts, Pierce Brosnan, Kevin Costner, Johnny Depp, Daniel Craig. Neki od poznatijih filmova snimili su u Srbiji. Uz online platforme Amazon i Netflix produkcija filmova i serija veća je nego ikada pre. Zbog raznovrsnosti lokacija za snimanje, jeftinije radne snage, ali i podsticaja koje država daje stranim producentima. Srbija kao da postaje balkanski Hollywood. 2020. je u državu ušlo 7,5 milijardi dinara, to je strani novac. U 2021. je oko skoro 9 milijardi, što već sam govori o nekoj vrsti pre svega da je jedan deo koji se ponavlja u 2021. bio zadovoljen uslugom u 2020. A i to je tendencija nekakvog ulaganja za 2022. Mi očekujemo i dalji porast. Investitori koji u Srbiji snimaju filmove ili serije imaju pravo na povraćaj novca u iznosu od 25% sredstava koje potroše na zapošljavanju filmskih radnika, scenografiju, kostime, rekvizite, smeštaj i transport. I to se prema analizi koju je radio Naučno-istraživački centar Ekonomskog fakulteta pokazalo kao dobra investicija. Kako navode, kroz poreze i doprinose država je prihodovala 12,5 miliona evra i više od miliona evra kroz troškove smeštaja i pratećih boravišnih taksi. Budžetska intenzivnost projekta po danu snimanja je negde oko 60.000 evra. Odnosno, u prevodu to znači da sve ono što država investira u saradnju sa stranim investicijama se vrati gotovo 5 puta više od onog inicijalnog investiranog, što u stvari znači da na 1 evro ulaganja imamo oko 4,5 do 5 evra dodatnih prihoda za ekonomiju naše zemlje. I to nije jedini pozitivan efekt. Od 2019. do sada zaposlenost u filmskom sektoru u Republici Srbije porasla za 37%. A projekti dolaze kako za serije, za servisne produkcije, tako i snimaju se i lokalne serije. Dolaze dosta stranih filmova i dosta reklama. Kada pogledate koja je to masa stranog novca i za čega se ona koristi, jedan deo je svakako za razvoj filmske delatnosti u Srbiji. Ona pospešuje filmsku delatnost u Srbiji samim tim što angažuju filmske radnike, glumce, režisere, scenografe, montažere. Skoro da ne postoji delatnost u filmu koja nije angažovana. Uslov da bi se mogao tražiti povraćaj jeste da se u realizaciju projekta uloži minimalno 300.000 evra za igrani film i 150.000 evra po epizodi TV serije. Isti uslovi važe i za domaću produkciju. Pa ko može da obezbedi, dobit će podsticaj. Ali je takvih malo. Direktor Košutnjak filma kaže da osim što će naši radnici biti zaposleni na stranim projektima, domaća filmska industrija nema nikakve koristi. Naprotiv. U zadnje vreme se desila jedna ekspanzija proizvodnje igranih serija i dolaskom iz stranih produkcija desilo se to da se pojavio deficit filmskih radnika. I kako se pojavio deficit filmskih radnika, tako su i cene na tržištu za razne zanimanja skočile. A mi, realno je to u stvari, najveći udar je to u stvari na filmsku industriju. Mi u filmskoj industriji još uvek dobijamo subvencije od filmskog centra na osnovu konkursa koji su aktuelni. Ali subvencije ne prate rast cijene na tržištu, ni radnika, ni lokacija. Domaćim producentima sve je teže da dođu do dobrih kadrova, jer ne mogu da pariraju honorarima koji nude stranci. Neke lokacije im postaju nedostupne, jer ih strane produkcije preplaćuju. Filmska industrija dobila veći budžet. Međutim, desilo se to da smo povećanjem budžeta se povećao broj konkursa, što je realno i treba da bude povećan.
E sad, u nekoj drugoj, u nekoj budućnosti bi trebao da se poveća budžet još više, da bi mi mogli da konkurišemo, odnosno filmske kompanije da mogu da konkurišu i da dobijaju veće subvencije za filmsku proizvodnju. Možda nam se smeše zlatne godine jugoslovenske kinematografije, kada je bila druga evropska zemlja po broju koprodukcija i stranih produkcija. Tada je još bio aktivan Avala film, najstariji i još uvek najpoznatiji filmski studio u Srbiji. U njemu je od prvog filma Slavice Vjekoslava Afrića iz 1947. do poslednjeg Senki uspomena Predraga Velimirovića iz 2000. producirano 200 igranih, 400 dokumentarnih i oko 120 koprodukcionih filmova. Ana Zulbehari, Newsmax Adria.